Znači, mi smo prilikom prošle konferencije za štampu objasnili, evo da ponovimo, dešavanje, odnosno preventivni pregledi, odvijaju se u opštoj bolnici Pirot u polikliničkom delu služba za internu medicinu. Na ulazu u bolnici bit će izlepljene plakate koje će pacijente koji, ili građane koji možda dolaze po prvi put usmeriti gde treba da odu. Na prijemu sestra popunjava date formulare koje dobijaju. Posle toga određuje se nivo šećera u krvi i radi se EKG. Sa tim nalazima građani odlaze kod lekara, naših mladih lekara koji trenutno ima 8 u opštoj bolnici Pirot, gde će biti obavljena takozvani kardiološko-metabolički skrining, gde će biti urađeni ovi merenje tenzije i auskultatorni nalaz. Sa svim nalazima građani i sa ovim formularima koji budu popunjeni odlaze u ambulantu broj 5, gde će biti dvojica kolege starih internista koji će uraditi kontrolu nalaza mladih lekara i dati definitivne savete i preporuke na osnovu onoga što to u datom trenutku se nađe. Jedan primjerak ovih izveštaja ostaje pacijentu, odnosno građanima, s kojima oni mogu da se jave svojim izabranim lekarima, a drugi primjerak ostaje za evidenciju opšte bolnice Pirot u cilju analize nalaza i pozivanju, što kraćem pozivanju onih građana na koje naiđemo na neki zdravstveni problem.